Poštovana braćo i dragi sestre, evo nas u cijenjenoj noći, u noći Lejletul Kadra, u noći takozvanoj noći odredbe, kada Allah Dželešanuhu daje odredbu za buduću godinu. Uzvišen je Allah Dželešanuhu u poznatoj nama suri, suri Nanzalnahu kaže, Bismillahirrahmanirrahim, i Nanzalnahu fi Lejletil Kadr, i mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr, uema edrake ma Lejletul Kadr. A znaš ti šta je to noć Lejletul Kadr? Pa onda se kaže Lejletul Kadri hajrun min alfi šehr. Noć Kadr je vrednija od 1000 mjeseci u kojoj nema te noći. Lejletul Kadri hajrun min alfi šehr. Tenezelul melaiketu ver ruhu fiha bi idni radbihi min kuli emr. Kaže te noći Džebrail sa dozvolom gospodara svoga slazi radi odluke svake selamun hiya hata matla'il fejr. U toj noći, selamun hiya hata matla'il fejr, u toj noći je selam, mir, blagoslov i sve ono najbolje, sve do zore, sve do vel fejra. Večeras imam ogromnu priliku, veliku priliku da se uzvišenom Allahu Dželešanuhu obratimo. Mnogo je načina na kojima se možemo Allahu Dželešanuhu obratiti. Trebamo koristiti te načine u najvećoj mjeri. Nalazimo se u noći, kao što sam rekao, koja je vrednija od 1000 mjeseci. A 1000 mjeseci je 83 godine života. A samo jedna noć večerašnja vredi kao 1000 mjeseci. Jer nije to džaba zato što je u toj noći počela objava Kur'ana, najsavršenije knjige koja je se ikada pojavila. Uzvišeni Allah Dželešanuhu govori o vjernicima, o ljudima koji vjeruju, pa kaže inne ledine amenu ve amilu salihati ulajike humul hajrul berije. Vjernici, ljudi koji vjeruju u Allaha Dželešanuhu, osobe insani koji vjeruju u Allaha, to su najbolja stvorenja, ne postoji bolja stvorenja od njih. I mi smo se večeras okupili ovdje na ovom mjestu, u ovom prelijepom objektu, da slavimo uzvišenog Allaha Dželešanuhu, da mu budemo zahvalni. Moramo se zahvaljivati Allahu Dželešanuhu na svim blagodatima koje nam je dao. U večerašnjoj noći bismo trebali da praktikujemo 4 stvari. Mi ćemo upotpuniti neke od njih, a neke nećemo moći. Prva stvar koju treba u večerašnjoj noći jeste namaz. Inače u Lejletul Kadr jeste namaz. Mi smo ovdje klanjali jaciju, klanjali smo teraviju i vitr namaz. Nismo u mogućnosti, ja sam razmišljao o tome radi vremena, da organizujemo koji rekat na file da klanjamo. Znači, prije svega u večerašnjoj noći trebamo praktikovati namaz. Druga stvar, kad dođete kući, znači imate priliku da obavite koji namaz na file, koji rekat na file da klanjate. Druga stvar koju treba praktikovati u ovoj noći jeste dova uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Znači, upućivati dove uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Te dove koje se mogu upućivati, one mogu biti razne, ko ne zna one koje su baš određene. Na pitanje Božijem Hazreti Aisha prenosi od Božijeg poslanika kada ga je pitala o Allahu poslaniće koju dovu da učim za vrijeme Lejletul Kadra, a on joj je odgovorio uči Allahume inneke afuvun tuhibbul vafi fafu'ani. Vi to možda teže malo pamtite, na bosanskom znači uzvišeni premilostivi Allahu. Ti si taj koji praštaš, pa molim i voliš da praštaš, pa molim te oprosti mi. Znači, ovo je noć kada Allah Dželešanuhu oprašta i kada Allah Dželešanuhu piše sudbinu do iduće godine. U noći ovoj, kada Allah Dželešanuhu piše sudbinu do iduće godine, jedino što može to promijeniti u sudbinu jeste dova. Dova Allahu Dželešanuhu koja treba biti iskreno iz sveg srca upućena i Allah Dželešanuhu da usliša dovu, pa da tu sudbinu našu prekroji, da ona bude, da bude u našu korist. Četvrta stvar koja je jako važna u ovome, treća stvar jeste da učimo Kur'an, znači da iščitajemo Kur'an. Onaj ko ne zna arapsko pismo Kur'ana, on može koristiti prevod Kur'ana kad dođe kući, pa koliko stranica ako ima vremena, neki pročita, neki iščita, to je jedan od načina obilježavanja ove noći. Božji poslanik Muhammed a.s. kad je iščitavao Kur'an, kad bi dolazio do ajeta koji govori o Allahovoj milosti, on bi se onda Allahu Dželešanuhu zahvaljivao, a kad bi dolazio do kur'anskih ajeta koji govore o kazni, on bi onda digao ruke pa molio Allaha Dželešanuhu da mu oprosti grijehe i da mu se smiluje. A četvrta stvar koja je jako važna u ovoj noći, odnosno koja se može odraditi sutra,
jeste učiniti nekako dobro djelo. Dobrih djela oko nas ima svuda. Ima prilika da učinimo dobro djelo. Dobro djelo je lijepa riječ. Dobro djelo je kad nekom udijeliš nešto. Ne mora to biti neki veliki materijalni iznos. Dobro djelo kada se nasmiješ djetetu. Kad mu dadneš 50 feninga, pola marke da se šta kupi. Mnogo je mnogo dobrih djela koji se nalaze oko nas, a koje trebamo iskorištavati. To su bili uvodne ove napomene vezano za objavu Kur'ana. Objava Kur'ana, vi znate, je li tako, počela je u pećini Hira nadomak Mekke, Božijem poslaniku, 27. noći mjeseca Ramazana. Došao je Melek Džibril sa ajetima iz sure Ikre, bismi rabbi kelevi haleka. Uči, čitaj u ime gospodara koji stvara. I zato vrlo važan faktor u islamu jeste nauka. Vidite da je Božijem poslaniku Muhammedu alejhiselamu bilo naređeno prvo da uči, da čita, da ih čita je kako bi mogao primiti objavu od uzvišenog Allaha dželešanu. I zato islam veliku, veliku ulogu daje nauci i u tome treba da svi upregnemo sve snage kako bi što više ovoj svojoj djeci koja su još uvijek mala dali što više obrazovanja i dali što više nauke, jer po Kur'anu oni koji znaju i oni koji ne znaju, oni nisu isti. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na ovaj svijet je došao sa jednom namjerom, sa više namjera, ali jedna od njih jeste i ta, kaže, poslan sam da usavršim moral kod ljudi, poslan sam da usavršim moralne čudi kod ljudi, plemenitost kod ljudi. Kad govorimo o mjesecu Ramazanu, prije svega, jer tako mjesec Ramazan ima svoja tri dijela. Prvi dio mjeseca Ramazana jeste rahmet, kad Allah dželešanhu svoju milost među svoje robove spušta. Druga trećina mjeseca Ramazana jeste magfiret, kad od Allaha dželešanhu tražimo da nam oprosti naše grijehe koji ih ima na sve strane. I treća trećina mjeseca Ramazana, to je ova trećina u kojoj se nalazi Lejletul Kadr, jeste kad Allah dželešanuhu oprašta i onome koji je zaslužio najžešću džehennemsku kaznu. Ako se iskreno pokaje u ovoj trećini, trećoj trećini mjeseca Ramazana, Allah dželešanuhu će mu oprostiti ako ta dova bude iskrena i bude iz srca i ako on više ne bude činio te grijehe koje je činio. Allah dželešanuhu je milostiv. Sa sviju strana je milost obasipana od Allaha dželešanuhu. Zamislite samo jednu stvar, kada vam Allah dželešanuhu da lijepo zdravlje. Koja je to milost? Pa kad su vam živi roditelji, to je velika milost na koju smo mi, jel tako, neizmjerno treba da budemo zahvalni Allahu. Pa vidite kakvi su nam lijepi dani, pa kad ti u nekakvoj hladovini sjediš sa svojim roditeljima koji su još uvijek živi i tebi drago, puno ti srce. Ali zamislite sad jednu situaciju, neuzubillah, ima i takvih situacija ima, treba na njima poraditi. Ima situacija kad neko od tu milost koju je Allah dželešanuhu nama dao, ta milost je zemlja, ta milost je zrak, ta milost je voda okolo koju mi pijemo, ta milost je i ove prirode, i naše vlad, naša sestra, naš brat i tako dalje. I opet se snage, šeitan ništa drugo ne radi, kako stari kažu, ni tore, ni kopa, nego navraća na zlo. I naš čovjek ili naša žena opsuje neko uzvišenog Allaha, ne uzubila. Opsuje zemlju, opsuje vodu, opsuje bilo šta od toga. I još nešto što je vezano za to jeste to da sad kad govorim, neko ima svoju mater, to mu je milost Allahova, on voli tu svoju mater ili svoga oca i nekoga naljuti, kaže naljutio mi, zamislite to, on kaže nekom da suje mater svoju. Koliki je to grijeh i koliko je to jadno, koliko je to bijedno, koliko je to nekulturno, da na najniži nivo svedemo, jako nekulturno, reći nekom da suje mater svoju. Opsovat ovu svetinju, opsovat uzvišenog Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu kad govori o svojoj moći, on kaže ovaj Kur'an koji je objavio nama, da ga objavimo kakvom brdu. Ti bi vidio kako se ono strese od strahopoštovanja. A mi objavljujemo ljudima koji imaju razum i um. I opet nisu svjesni šta rade. I zamislite to da neko opsuje svome djetetu, da suje mater svojima i takvih slučajeva. Pa imamo mi jednu ispucanu ideju koja nema veze nikakve sa stavim razumom. Neko nekom nešto osuje pa kaže, ma nema veze, neće niko ni do kog doći. To je jako bijedno i ne treba to nikako uopće da se razmišlja o tom. I kaže se muškom djetetu da suje mater svoju, ženskom djetetu da ga suje otac. A to su najmilostivije stvari koje ti na ovom svijetu imaš, roditelje. Neko opsuje, sada ne ponavljam šta sve opsuje na ovom svijetu, a Allah dželešanuhu ga darovao time. Dao mu milost u oko njeg.
I on znači šta on radi? On je sav svoj, sve svoje kod sebe što imao, on je upravo protiv uzvišenog Allaha Dželešanhu. U večerašnjoj noći treba da tražimo od Allaha Dželešanhu da nam oprosti te grijeha koji eventualno činimo i da nam Allah Dželešanhu ukabuli naše ibadete koje smo činili, da tražimo od Allaha da nam oprosti grijehe koji ih ima svakodnevno. Svakodnevno na svim stranama kod god da se okrenemo ti grijeha ima. Mi kad govorimo o Kur'anu, Kur'an je sišao i imamo danas svi Kur'ane. I niko od nas ne traži da se borimo za islam. Islam imamo, imamo uslove da živimo po islamskim propisima. Samo je pitanje koliko te uslove mi danas, sutra, koliko se tih uvjeta pridržajemo, koliko te uvjete koristimo. Danas imamo izgrađene džamije, imamo izgrađene mektebe, imamo izgrađene sve uslove da obavljamo namaz, da obavljamo sve one obaveze koje nam je Kur'an naredio, ali slabo to obavljamo. Prva stvar za koju će čovjek biti pitan na sudnjem danu jeste namaz. Ako mu je namaz ispravan, ispravna su mu i ostala djela. Ako mu nije namaz ispravan, nisu mu ispravna ni ostala djela. Znači, treba obavljati namaz koliko je više moguće da obavljamo namaz. Mnoge su kur'anske poruke koje su nama date. Evo, idu nam dani Bajrama. Pa da neko smogne snage, ako ne priča sa svojim komšijom, sa prijateljom, sa babom, sa jaranom, pa idu dani Bajrama pa da prijeđe preko tog, da mu pruži ruku, da mu nazove selam, da mu kaže Bajram barećola. To je veličina. Nije veličina da ti ideš sa čovjekom, zamislite jednu situaciju koja je gora od te, a to je dvojica se svađaju i kad prestanu sa svađom, ti sretneš čovjeka, kaže, on je se toliko rasrdio, kaže, a što mu ne rekao ovo, a što mu ne rekao ono, još bio nešto njem da govori. Vidite koliko šetan se uvriježe među ljude, moramo se boriti protiv tog šetana. Jedan od načina da se borimo protiv tog šetana i tog zla jeste namaz, jeste uzimanje abdesta. Zamislite čovjeka ili ženu koja ne klanja, ne posti, ne ide u džamiju, nikakvu obavezu ne izvršava i hajde nek voli Allaha da joj oprosti, a ona pored tog ili on, pored tog, još ide ispod nule, tone u dubinu još, pored tog što ne obavlja te vaktove, ne obavlja ništa što je Allah Dželešanuhu naredio, on još više griješi. Griješi još više, prenosi tuđe habere, gleda kako će svoga komšiju u crno zabiti, drago mu kad se nešto njegovom komšiji desi. To je sve protiv islama, to je sve protiv islamskog učenja i trebamo se protiv tog da borimo. Allah Dželešanuhu te milosti koje nam je dao, mi moramo da koristimo. Kad dođe ljetni period, pa nam rodi one naše bašte prelijepe, šljive, kruške, jabuke i ostalo što nam je uzvišeni Allah dao, a tamo u Africi ovi što žive, oni ništa od tog nemaju. Ali samo je problem u tom što mi te šljive, jabuke, kruške i te voćke koje nam Allah dao, iskoristimo pogrešno. Pa mi, pored toliko prelijepih sokova i svega drugog, mi pečemo rakiju. I pored toliko drugih stvari koje možemo da iskoristimo te Allahove milosti koje nam je data i dođemo negdje tako puno hrane ima, pića i svega ostaloga, možemo tako lijepi sokova da naručimo, mi naručimo rakiju, subhanallah. Ili neko dođe i naruči svinjetinu, jel svinjetina, krmetina, kako god hoćete, a tako uzviš, a samo je Allah zabranio te dvije stvari. Rekao nemojte svinjetinu i rekao nemojte alkohol. Ali insana šeta navede i on pored toliko prelijepih pića hoće da uzme alkohola. I vidite šta mi imamo, nešto što trebamo ispravljati, naše generacije trebaju to ispravljati. Mi sve držimo do hatra drugih ljudi. Kad hoćemo da pravimo svadbu neko, odmah ma moram ja, kaže, radi hatra, pa onda počne nabrajati, ima to ovo piće, ima to ono piće. Niko neće da čuva Allahov hatar. Allahov hatar je na prvom mjestu. Znači, kad ti neko dođe, ti njem fino objasniš, moj jaran, ahbabe, tetka, strina, amidžišta, nije bitno ko ti je, Allah je men zabranio u Kur'anu upotrebu alkohola. Ni u kakvim količinama ga ne smijem upotrebljavati, ni u manjim, ni u većim. Ma koliko ti mene pokušao izbariti i pokušao ubijediti da ja uzmem alkohola, ja ne mogu jer se krši sa Allahovim propisom. To je musliman, to je vjernik, to je neko ko Allaha Dželešanuhu drži za gospodara svjetova i svega ovoga što naše oči i uši, što naše oči vide i naše uši čuju. Znači, moramo braniti Allaha Dželešanuhu hatar, a ne hatar ljudi. Ljudi su prevrtljiva kategorija. Evo ovim našim safovima ovdje koliko je bilo ljudi koji su do prije nekoliko godina s nama klanjali i Allahu Dželešanuhu sedru činili.
pa ih nema više. Njihova tijela smo u mezarove zakopali, u mezarluke, a njihove duše su otišle u berze i čekaju jednog dana, sudnji dan, kad će se opet te duše vratiti u njihova tijela i doće pred uzvišenog Allaha da odgovaraju za sve ono što su činile na ovom svijetu. Pa ruke i noge, ove naše ruke i noge će da svjedoče protiv nas šta smo radili. Ku smo hodali nogama, šta smo radili rukama, šta smo gledali svojim očima. Allah Dželešanuhu nas u Kur'anu na to obavezuje. Allahova vjera, Islam, je prirodna vjera. On, Allah Dželešanuhu, je dao planine pa su one prelijepe, dao rijeke pa su one prelijepe, dao insana tako savršenog i tako lijepog i opet insan sam od sebe pravi nakazu, da kažem. Kako? Pa imate danas situaciju po našim gradovima, pa čak i po selima, da tako nepristojno obučene prolaze i naše sestre, naše matere, naše... Nije bitno ko nam je već, to je nepristojno, to nije lijepo. Znači, Allah Dželešanuhu ti je dao savršenstvo u tome tijelu i ti si dužan ili dužna da to tijelo kriješ. Ali naši su takvi adeti, odnosno naše majke i naši očevi ne znaju, ne smiju ili neće eventualno da sugerišu svojim ćerima, svojim amidišnjima, bratišnjima, nije tako, i da si izgubio nekakav autoritet. Znači, kada stvori Allah Dželešanuhu dijete i kada tom djetetu, kad se dijete rodi, svaki roditelj je dužan da tom djetetu nadije lijepo muslimansko ime i da mu da lijep edeb, lijep odgoj. Kad bude pred Allahom Dželešanuhu svako od vas i od nas, bit će pitan, neće biti pitan jesi ti svome djetu napravio kuću, ako mogodneš dobro je. Nećeš biti pitan jesi mu kupio auto, ako mogodneš dobro je. Ali ćeš biti pitan jesi mu dao lijep odgoj, lijep edeb. Moraš ga pritvoriti u najljepšu vilu koja postoji, ako nema odgoja i nema edeba, sve je to tanko, nema od tog ništa. Znači, postoje muslimani sa muslimanskim imenima, ali nisu pokorni uzvišenom Allahu. Allah traži da mu budemo pokorni. U školi kad dijete propadne i ne sluša učitelja, on propadne na godinu, pa imaju disciplinske mjere, isključe ga iz škole. A u ovom, na ovom svijetu gdje smo mi, moramo non stop biti sa svojom djecom i moramo im davati taj odgoj. Znači, kad smo kod djece i kad Allah Dželešanuhu da čovjeku dijete, dužan mu je dat lijepo islamsko ime i dužan mu je dat taj odgoj. Kad dadneš svome djetu ime, ili muškom ili ženskom, ako si mu dao ime Hasan, on mora to ime Hasan da brani dokle god je živ. Ne može on kad je Bajram i kad je Ramazan biti Hasan, lijepo je to. On se otrgne od alkohola, otkrine se od ostalih nevaljaština, a kad prođe Bajram pa dođe nova godina, nema veze s Hasanom. Pokvari on svoje ime. Ili ona Hurija, daš ime Hurija, i lijepo ime prelijepo, ali mora biti dostojanstvena ta Hurija, kako je Allah Dželešanuhu stvorio i kako je ona uznala za sebe, mora ona braniti svoje dostojanstvo islamsko, mora biti Hurija. Da ne bude za 1. maj Hurija od luta, pa izgubi dostojanstvo. Znači, Hasan i Hurija moraju biti Hasan i Hurija sve dok ih ne snesemo na mezarluke. Mora braniti svoje ime. Znači, ne može Hasan, kad dođe nova godina, malo cugnut alkohola, pa dođe Bajram, pa se Hasan vrati, pa dođe 1. maj, pa opet Hasan ode ta malo rekreacije, ode Hasan čuluhu. Znači, Hasan mora da brani svoje ime, da ga brani jer je on nosi islamsku zastavu. I ta isto Hurija. Ne može Hurija se spremiti ljetos kad bude ono sunce jako, pa Hurija ode na jezero. Ne smije to. Znači, mora čuvati svoje dijelove tijela i ne smije raditi na takav način. Svi mi imamo svoj život i svi ćemo biti odgovorni pred uzvišenim Allahom. Ima situacija kada čovjek ne može da interveniše. Opašu se djeca u snagu i onda čovjek ne može da interveniše. Ali treba da svako pokuša svojim autoritetom. Ako ima dijete, ako ima muško, ako ima žensko. Vi znate da imate danas žene koje su intelektualke, žene koje su ljekari, koje su inženjeri, koji su profesori, pa se dostojanstveno i pristojno nose. Imate žene koje se tako nose na vela havle. Allah Dželešanuhu joj tako dao lijepo savršenstvo, tako lijepo Allah stvara čovjeka u najljepšem obliku. I dao joj uši i uši vuče miđuhe. I to može. I vidiš onu vuku miđuhu obrvu. Pa dragi Allah, šta će mi miđuha u obrvu? Znači, miđuha se zna gdje stoji, miđuha stoji u uhu.
Znate, to je ne. Jel tako? Svi ćemo se složiti s time da to nije. To se krši sa Allahovim propisom. To se krši sa odredbom koju Allah Dželšanu mu dao da jedan muslimanka ili jedan musliman ima kod sebe. Trebamo non stop se zalagati, trebamo se time braniti. Jer onaj koji se nepristojno nosi i onaj ko hoda, ko nije lijepo obučen, on nije samo da krši Allahovu vjeru, nego on se ponaša na najnekulturniji način. Moramo zapamtiti jednu stvar. Ne radi se samo o tom da je to Allahova Dželešanuhu zabrana. Radi se o tom da to nije kulturno. Kako? Nije dostojanstveno da neko dođe nepristojno obučen i da dođe da sjede u svoj komšiluk. Znači, zna se kako mora biti kako obučen, kako mora biti muško, kako mora biti žensko. Trebamo raditi na tim stvarima. Trebamo ove psovke koje smo uvriježili u svoj svakodnevni život, trebamo ih izbacivati. Kad budemo takvi, onda se možemo nadati Allahovoj Dželešanuhu u nagradi i da će nas Allah Dželešanuhu nagradi za to. Ovu svoju djecu kad pošaljemo u mekter, nemojmo oskrnavljivati svoju djecu. Kako ćemo ih oskrnavljivati? Evo kako. Vi imate dijete, pošaljete ga u mekter i to dijete u mekter uči sve što treba u islamu, uči ovjeri, uči o svim propisima koje Allah Dželešanuhu naređuje. I onda to dijete dođe kući, a babo mu kaže, idim u trgovinu, kupi pivu. Šta ste uradili s tog djeteta? Ono je u mehtef učilo jednu stvar, došao u kući, voli on svog babu, on ne može protiv svog babe. Svako voli svog babu najviše na svijetu, makakav bio. I voli svoju materu. I onda ta mati ili taj babo ga pošalju nekakav zinalog. Ili on kod kući je predhođom uči u mehtefu kako se klanja. Dođe kući, veze nema kad je jacija. Jacija ide, on... Munjeg možda mati gleda, ne znam ja, zvijezde Granda ili nešto tam drugo, jel? Onda neće ona, neće mati na sebi da pane, jel? Ili babo eventualno možda tam negdje sjedi u ćošku cugao pomalo i onda dijete razmišlja o tom. Ili imate situaciju, iđu mati išći. Mati išći iđu. Išći ljepše obučena od matere. Zamislite to. Išći ljepše obučena od matere svoje rođene. I u nekakvim kombinacijama kad oni pričaju, imaš takvih situacija, išći rođena se jadi na svoju materu. Kako je stid hodat sa svojom materu. Zamislite tu. Stid je hodat, jer mati je neprikladno obučena. Muslimanka svaka mora biti pokrivena. Mi možemo kome govoriti šta god koga hoćemo. Možemo da je vehabija, nije vehabija, vakije, nakije. Muslimanka mora biti pokrivena. Znači, mora da ju se ne vidi isto što ste vi večeras na vaktu, na namazu. Tako musliman mora biti pokriven. Muslimanka mora biti pokrivena. Nema tu kompromisa. Alkoholno piće ne smije se držati, ma kakva bila situacija, ma kakva bila situacija u kojoj se nalazimo, ne smijemo to konzumirati, ne smijemo to trošiti. Vi znate... Kolika je večeras noć i koliko je večerašnja noć vrijedna. Trebamo je da iskoristimo u najvećoj mogućoj mjeri. Znate, imate jako ružnih situacija, zato što nam se tobaju iz generacije u generaciju. Sve više i više situacija, sve više i više imamo, nekad je više možda prije bilo, a sad malo manje, imamo recimo situaciju, dođe se na dženazu. Svi jedni druge pratimo na dženazi i dođe se na dženazu, i rođeno dijete svome ocu i svojoj materi ne klanja dženazu. Jel tako? Dođeš na dženazu i posafali se u safove i rođeno dijete ne smije svome mati, ne znam haman klanja šta li mu je već, i ne stane u saf da klanja dženazu. Jel tako? To jako ružno nešto. I bit ćemo odgovorni oni koji nisu na vrijeme adekvatno reagovali da to svoje dijete usmjere da bude islamski obrazovano. Ima mnogo primjera koje bismo mi mogli navoditi o našem ružnom ponašanju u svakodnevnom životu. Međutim, šta su poruke Lejletul Kadra? Hajde malo tiše. Šta su poruke Lejletul Kadra? Poruka Lejletul Kadra mora biti ta da ako smo do ovog Lejletul Kadra 2017. godine radili ružne stvari, ako nismo nikak klanjali, trebamo početi, evo od večerašnje noći Lejletul Kadr, da nešto u nama prokuva i da kažemo, od večeras ja počinjem da klanjam bar jedan vakat. Tad smo pobjedili samog sebe. Od sutra
ja počinjem, pa opet malo ide vremena, ide, počinjem da klanjam dva vakta. I tako dalje. Moramo se boriti da bismo bili, jel tako, koliko toliko u itatu sa Allahom Dželešanuhu i da bismo njegove poruke poštovali. Jer ćemo biti pitani na sudnjem danu za svaki dan koji je proveden. Svaki čovjek mora da se ponaša na takav način, isto da ga prati kamera. 24 sata meleki stoje uz čovjeka i prate ga svaki njegov potez, kud on, šta on, koliko on. Šta on čak misli? Allah Dželešanu u Kur'anu govori: Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allahovo je sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum. Pokazivali vi ono što je u dušama vašim ili to ukrili, Allah će vas za to pitati. Znači, šta god mi pomislili kome, uzvišeni Allah Dželešanu o tome zna. I jednog dana, kad dođemo i zakuca nam smrt na vrata, tad će nam možda biti kasno, jer smrt nema u programu. Pa neko će umrijeti u junu, neko će umrijeti u julu, neko će u avgustu, neko tad. Smrt može biti iznenada. To je poruka čovjeku da mora non stop, svaki dan biti spreman da more preseliti na onaj svijet. Kad se desi smrt čovjeku koji je vjernik, kaže, njem je vrlo lahko umrijeti čovjeku vjerniku. Melek smrti kad dođe po dušu čovjeka koji vjeruje, on njeg dotakne isto svilica kad dotakne tijelo. Isto ona lijepa svilica dotakne tijelo i onda se raduje čovjek smrti koji je vjernik i koji vjeruje Allaha Dželešanu. Oni vjernici koji... Ovi Hasan i ova Hurija o kojom sam ja govorio, koja kad malo više bude prižege, pa ona ode na jezero, pa se razgoliči, što je grijeh ogroman i velika sramota za nju, za njenu porodicu, ona malo teže ili on malo teže umiru, jer ima ogroman grijeh, ako mu Allah Dželešanuhu ne oprosti, imaće problema, jel tako, sa zdravljom. Moramo non stop se boriti protiv tih nedaća koje non stop nas okružuju, jel tako? Večerašnja noć može biti jedna od poruka da kažemo, do sad sam ja koristio alkohol, ali od večeras neću, nešto je u meni prokuhalo, jer ja se bojim Allaha uzvišenog. I kogod me osad nazove na nekako piće, da idem, da se alkoholiziram ili nešto drugo, a ja ću mu odgovoriti, ja neću jer ja vjerujem uzvišenog Allaha Dželešanuhu. A svi vjerujemo uzvišenog Allaha Dželešanuhu, kaže, kad duša dođe do grkljena, kad hoće da iziđe iz tijela, onda nema pokajanja, ne možemo se tad pokajati. Samo se možemo pokajati dok smo još uvijek u snazi, dok znamo šta govorimo. I zato moramo se koliko toliko vratiti u okvire uzvišene vjere i u okvire Kur'ana. Ja vjerujem i hoću da vjerujem. Mi svi ove Kur'ane, i s prevodom čak, imam u svojim kućama negdje zabačene gor na one na komode, regale, gdje li već, i oni stoje. Ali treba ponekad... I nije ponekad, evo Ramazan je bio prilika da uzmemo taj Kur'an, da ga malo listamo, pa da počnemo od početka čitati, ako nismo u djetinjstvu naučili kur'ansko pismo, onda da počnemo s prevodom uzvišenu, da počnemo s prevodom Kur'an iščitavati, da bi vidjeli neke poruke Kur'ana. U islamu nije teško biti, nije teško po islamskim načinima živjeti, samo kad insan stekne naviku i kad se boji uzvišenog Allaha. Mi imamo muslimane, malo prije sam rekao, koji nose muslimanska imena, ali im je vjera tanka. Znate kakvi su oni? Oni su isto kad je insan presmrt pa mu ključe malo infuzije. I on jest musliman, i on jest, iđe to, ali on jest isto ovaj sa infuzijom, on je živ, ali je to slabašno, gotov izdaho. E tako isto musliman koji ne obavlja islamske dužnosti, nije u pokornosti uzvišenom Allahu Dželešanuhu, on je isto onaj koji je na ovoj infuziji. U večerašnjoj noći moramo kod Allaha Dželešanuhu tražiti da nam Allah Dželešanuhu oprosti naše grijehe, da mu učimo dovu, da mu klanjamo koliko toliko namaza, nafila i tako dalje. Imamo mi, nažalost, puno ovih negativnih stvari u kojima mi možemo pričati, ali nadam se iz godine u godinu da će ih biti sve manje i manje, da će svaki ovaj kadr i noć kadra, noć odredbe koja je večerašnja, da će biti nama jedna poruka da više ne činimo grijehe koje činimo svakodnevno, da će nas isfiltrirati, da u naredni period ulazimo što bolji, sa što boljom vjerom, jer vjera nam je jedini spas, drugog spasa nema, kad nas ponesu jednog dana na
naše mezaruke, sve ostaje. Zamislite sad ovaj mektebo ovdje stoji, da je ovo jedna dženaza, da smo došli jednoj osobi da klanjamo dženazu. I sve nas pokupe. I mi svi odosmo. Samo taj koji umro, on je ostao u mezarluku i on će uzvišenom Allahu da daje dževab za svoj život. Gdje ga je provodio, kako ga je provodio, slobodno vrijeme gdje je provodio, jel u džami, ova mala djeca koja ovdje dolaze, jeste čuli večeras koliko je se put izgovorilo, Allahu Ekber, pa panemo dol. Allah je najveći, nema ništa veći od Allaha, i kad insan vjernik zna da je Allah Dželešanuhu najveći, onda on ima snagu da se bori sa ovim šeitanom o kojem sam ja na početku govorio, da ga taj šeitan ne može da navrati na nekakvo zlo. Mi molimo Allaha uzvišenog da nas uputi pravim putem, da ovu svoju djecu odgajamo islamskim propisima, da prije svega kod sebe napravimo jednu adaptaciju, da što više islama uvedemo u sebe, da što više vaktova obavimo. Kad god hoćete na podne nekom na kahvu ili vi hoćete da se odmorite, samo izdvojite 5 minuta i obavite podne namaz. Ujutru kad ustanete rano nekud, hoćete, samo 5 minuta izdvojite i obavite vakat. Nije to tako teško. I bit ćete u kontaktu sa uzvišenim Allahom. Znači, namaz nam je kontakt sa Allahom. Ramazan je isto također vrlo važan. To je sad druga tema o kojoj neću sad govoriti. Volim Allaha Dželešanuhu da nas uputi na pravi put siratu mustakima, da nam oprosti naše grijehe, da nam podari lijepi džene, da nas sačuva džehenevske vatre i da nas sačuva kaburski patnji. Da nam dva svaku dobro ovoga svijeta, da nam ukabuli naše iftare, da nam ukabuli naše učenje Kur'ana, da nam ukabuli večerašnji naš zikr koji će biti. Vi se sad malo namjeste, sad ćemo malo da zikrimo, da učimo mevluta, nemoj da pričate kao što se sad malo pričao dok sam ja pričao, nemojte tako da radite, znači ovo ibadet naš, ovo je zikr naš. Smireno slušajte, razmišljajte malo o Allahu i Đelešanuhu milosti, o svemu što nam je uzvišeni Allah Đelešanuhu dao. Slušajte i da večeras završimo i okončamo ovaj dio programa. Subhane rabike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdulillahi rabbil alamin el-fatiha. Thank you.